Ruske trupe zauzele su naselje Andrejevku kod Bahmuta, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Podsjetimo, Andrejevku su ukrajinske snage zauzele tokom kontraofanzive 2023. godine u okviru operacije za opkoljavanje Bahmuta, tokom napada na bočne delove grada. Ruske snage su tokom istog napada izgubile i Kleščevku, koju su juče također povratile. Pozicione borbe u samom naselju trajale su skoro godinu dana. A ono je opet pod ruskom kontrolom, kako javlja Rusko ministarstvo odbrane. Jedinice grupe trupa Jug poboljšale su situaciju duž linije fronta i razbile ljudstvo i opremu 57 mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, 105 i 118 tero brigade u rejonima naselja Konstantinovka, Razdolovka i Časov Jar. Ruske snage tvrde da je Ukrajina izgubila više od 490 vojnika, 2 borbena oklopna vozila, 4 automobila, samohodni Top 109 Paladin, SAD, Top Giacint, 4 haubice 20, kao i britanski Top 119.